Srbija i poreskom politikom pokušava da u zemlji zadrži kvalifikovanu radnu snagu. Nova pravila koja će se primjenjivati od ove godine polako utiru put okretanju ka ekonomiji zasnovanoj na znanju. Efekte bi trebalo da počnu da osjećaju i inovativna start-up preduzeća. Od 1. marta, zahvaljujući nedavnim zakonskim izmenama, i dalje će važiti poreske olakšice za radnike angažovane na poslovima istraživanja i razvoja. Poslodavci će na njihove zahteve i zarade plaćati čak 70% niže poreze i doprinose. Novina je što ovog puta oslobođenje nije vremenski ograničeno. Država je preuzela teret za PIO doprinose, pojašnjava i Svetislav Kostić, poreski ekspert i profesor pravnog fakulteta. To je izuzetno značajna olakšica. Prvog dana marta pa do kraja naredne godine poslodavci mogu da angažuju dotad nezaposlene uz poreske olakšice. Ako takvom radniku, a verovatno će najbrojniji biti mladi, da platu do 76.500 dinara bruto jednog iznosa, imaće 70% oslobođenja poreza i doprinosa i to do kraja 2024. godine. Tako će poslodavca plata od 50.000 dinara koštati koliko ga u normalnim uslovima košta minimalac. Mladi sa diplomama se najlakše iseljavaju. Ovako se poslodavcima omogućava da im daju nešto veće plate i to tokom 2 do 3 godine. Poreska mera koja bi mogla da privuče mlade da se vrate u zemlju, veruju stručnjaci, jeste oslobađanje plaćanja godišnjeg poreza na dohodak građana za sve mlađe od 40 godina. To je zapravo namet koji plaćaju građani Srbije koji zarađuju više od trostruke prosečne zarade u zemlji. I ova olakšica važi od naredne godine. Kako smatraju stručnjaci, ove izmjene će pomoći i poslovanju start-up sektora. I dalje važe poreske olakšice za osnivače ovakvih preduzeća i to za zarade do 150.000 dinara bruto jednog iznosa. Umjesto samo za one koji su osnovali start-up do kraja godine, vremenska odrednica se ukida, pa to postaje opšti podsticaj. Ovom delu privrede značilo bi, smatraju mnogi, da na raspolaganju imaju različite izvore finansiranja. Finansijsko tržište je bankocentrično, smatraju bankari. Kompanije su podložne fluktuaciji kreditnog ciklusa. Nakon hipotekarne krize zaustavilo se kreditiranje. To znači da bi preduzeće imala koristi od upotrebe alternativnih kanala finansiranja.